Štednja. Za jedne svakodnevica, za druge misaona imenica. Štedim čitav život. U banci, ali nešto mora i kući biti. U banci. Da. Zbog čega? Pa ne znam nekako, tako mi je jednostavnije možda. Možda mislim da je bezbjednije. Prinuđeni smo da štedimo, ali nema baš toliko za banku da bi se moglo ostaviti. Ne, ošto da štedim. Penzija 150 eura. Štednje nema. Ne može se kraj s krajem sastaviti. Samo ja radim, školujem dijete, tako da nemam od čega da štedim. Čak nemam ni za sjutra hljeb da kupim, ako plata ne bude, od čega da se štedi. Da crnogorski građani ipak oročavaju novac u bankama, iako je kamatna stopa oko 1%, potvrđuje guverner Centralne banke. Štednja kod nas raste kao znak povjerenja i sigurnosti u bankarski sistem. To je jako dobar znak za veći stepen finansijske stabilnosti. Žugić je sa glavnim izvršnim direktorima svih poslovnih banaka u Crnoj Gori potpisao sporazum o realizaciji nedjelje štednje. Djeca koja se rode od 31. oktobra do 6. novembra i kojoj roditelji otvore račun, dobit će 400 eura oročenih na godinu. Pola daruje Centralna, a pola banka koju izaberu. Ovo je visok stepen društvene odgovornosti svake banke ponaosob i Centralne banke, a ujedno i promocija štednje. Za prethodnih 15 godina kroz ovakvu oročenu štednju dodijeljeno je 430.000 eura za 2056 novorođenčadi.